Beogradska policija uhapsila je juče DM 63 godine, jer je nožem napala muža MM i povredila ga u stanu u Mirjevu. Prema informacijama, muškarac je uboden u ruku kuhinskim nožem. Policija je saslušala povređenog koji je rekao da je napadnut nakon svađe. Uboden je u ruku, a tokom napada je uspeo da je otme nož i pozove policiju, objašnjava sagovornik. Prema informacijama iz ove porodice nije bilo ranijih prijava o nasilju. Uhapšenoj ženi juče je određen pritvor do 48 sati zbog nasilja u porodici. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.